Imamo slučaj Vectre, Vectra Jakić, Vectra Aviation, Vectra Boka i tako dalje. I kako reče kolega Ivanović, postavlja se pitanje ko je dozvolio i zbog čega se moglo desiti da i pored toga što je ovaj zakon donio 2013. godine da se određenim kompanijama koje su bliske vlasti, bivšoj vlasti, DPS, da mogu da osnivaju po 6-7 ćerki kompanije na taj način izbjegnu plaćanje poreza. Zahvaljujem, poštovani ministre sa saradnicima, poštovane koleginice i kolege, poštovani građani. Predložena dopuna zakona proširuje obim zabrane poslovanja za lica koji imaju preko 30% učešća u kapitalu privrednih društava nad kojima je uveden stečaj ili postupak likvidacije, koja ne plaćaju poreske obaveze, odnosno čiji su računi blokirani u postupku prinudne naplate. I to je ono što smo pročitali u obrazloženju predloženog zakona. Već godinama ova lica postaju vlasnici u drugim privrednim društvima putem zaključivanja ugovora o prenosu udjela kako bi izbjegli plaćanje poreskih i drugih obaveza. I ovo je također jedan vid neformalne i nelojalne konkurencije, a znamo da neformalna ekonomija ima negativan utjecaj na ekonomski sistem Crne Gore, a samim tim i na društveni sistem, i to nije samo problem, nažalost, Crne Gore, već je to i globalni problem. Visok procenat neformalne ekonomije loš je i za ekonomski i socijalni razvoj, smanjuje naplatu javnih prihoda po osnovu poslovanja i iz dohotka. Rast neformalne ekonomije pripisuje se neadekvatnom pravnom i institucionalnom okviru koji ne pogoduje razvoju formalnog poslovanja, zato što poštovanje zakona predstavlja opterećenje ili nameće pretjerane troškove poslovanja. Pored toga što neformalna ekonomija prouzrokuje nemogućnost naplate poreskih i drugih potraživanja, stvara i nelojalnu konkurenciju jer dodatno opterećuje privredne subjekte koji posluju u skladu sa zakonom, jer se dio poreskih opterećenja prenosi na privredne subjekte koji u potpunosti posluju u skladu sa zakonskim propisima. I sada negdje ovako postavlja se pitanje, da li se namjerno privredni subjekti uvode u stečaj kako bi se izbjegle ne samo poreske obaveze, već i ostale obaveze iz poslovanja, jer je mnogo lakše osnovati ćerku firmu, a to je već, kao što vidimo, postala praksa, više to nije izuzetak. I pored činjenice da poreska uprava ne dozvoljava registraciju novih kompanija dok se ne završi likvidacija, stečaj ili blokada, u praksi se dešava da članovi porodica kompanija ili povezana lica koja imaju više od 30% udjela u kompaniji koja je u stečaju ili u postupku likvidacije, a nisu izmirili poreske obaveze, osnivaju ćerke kompanija i nastavljaju sa radom. Ono što je posebno potrebno naglasiti je da je ovaj osnovni zakon o sprečavanju nelegalnog poslovanja donijet još u julu 2013. godine, ali Poreska uprava i dalje, evo posle toliko, skoro 10 godina, 9 godina, nema neku detaljniju analizu o efektima primjene ovog zakona. Ono što u praksi vidimo, nažalost, to je da imamo ogroman poreski dug, preko 550 miliona eura, i negdje se postavlja logično pitanje ko su kompanije, ko su te firme koje duguju i zbog čega duguju toliki novac državi Crne Gore. Ono što je također primjetno i što imamo u praksi, to je očigledno kršenje svih mogućih zakona i ovog zakona, nepoštovanje države Crne Gore zbog toga što se ne plaćaju legalno obaveze, poreske obaveze, doprinosi i sve ono što proističe iz poslovanja. Formiraju se, znači kad firma dođe u neki problem, nije platila poreske obaveze,
član porodice, povezano lice, osniva novu kompaniju i nastavlja poslovanje potpuno normalno i legalno. Imamo slučaj Vectre, Vectra Jakić, Vectra Aviation, Vectra Boka i tako dalje. I kako reče kolega Ivanović, postavlja se pitanje ko je dozvolio i zbog čega se moglo desiti da i pored toga što je ovaj zakon donio 2013. godine da se određenim kompanijama koje su bliske vlasti, bivšoj vlasti, DPS, da mogu da osnivaju po 6-7 ćerki kompanije na taj način izbjegnu plaćanje poreza. Zbog toga, uvaženi ministre, imat ćete punu podršku kada je u pitanju sprečavanje bilo kakvog vida nelegalnog poslovanja i kada imat ćete podršku naravno i kada budete predlagali zakonska rješenja koja će značiti popunjavanje prihodne strane budžeta u potpunosti. Zahvaljujem.